Koronavirus je ponovo uzeo maha u Nikšiću. Inficirano je više od 1000 građana, a kapaciteti opšte bolnice se bliže limitu. U ovom trenutku mi imamo 88 pacijenata koji su hospitalizovani u COVID centru opšte bolnice Nikšić. Njih 20 ima težu kliničku sliku. Trenutno nema pacijenata na respiratoru. Mitrović ponavlja da su ljekari i medicinsko osoblje na izmaku snaga, ali da će kroz dvije nedjelje dobiti pojačanje, što ih sve ohrabruje. U toku je davanje saglasnosti ministarke zdravlja i ministarstva uopšte na povećanje broja, odnosno zapošljavanje određenog medicinskog kadra, također i nemedicinskog kadra. Imamo najavu i za raspisivanje nekolike specijalizacije. U susjednoj ustanovi prve doze Sputnik V vakcine primili su medicinski radnici iz Doma zdravlja i specijalne bolnice za plućne bolesti u Brezoviku. Sjutra se vakcinišu zaposleni u bolnici, a onda su na redu građani. Naši su građani od 80 i više godina. Može već preksutra, ili tako, da poče vakcinacija stanovništva ili kada otprilike? Mi čekamo instrukcije od instituta. Ne pravimo poteze do njihovog odobrenja. Bojović kaže da je interesovanje među kolegama bilo veće od dobijenog broja vakcina, ali da se uskoro nada novim dozama. A dok neki čekaju vakcine, drugi se zbijaju u redovima ispred doma zdravlja, banaka, ali i prodavnica. Već danima velika gužva primjetna je ispred jedne novootvorene radnje u centru grada. Da je ovih dana na ulici puno ljudi koji ne mare za nošenje maske i držanje distance, registruje i komunalna policija, koja sada ima ovlašćenja samo preventivno da djeluje. Kada naiđu službenici komunalne policije, upozore, opomenu, oni napravi distancu, stave masku, međutim, nakon 10-15 koraka, da kažemo, odmah se poremeti i distanca i spuštaju se maske. Iako se novim mjerama zabranjuje rad rekreativnih i zabavnih aktivnosti, kakve su luna parkovi, danas se to u Nikšiću nije poštovalo. Milović kaže da se osim na Trgu slobode najviše ljudi okuplja na Krupcu i u Park šumi Trebjesa. Mišljenje je da nije trebalo ukidati operativni štab koji je ranije bio na terenu, a koji su uz njih činili službenici uprave policije i više inspekcija.